Hello, how are you? It's so typical. 10 miliona ljudi pokušalo je da kupi karte za koncerte u okviru američke turneje pevačice Adele, što je još samo jedan srušeni rekord. Pogodak je procurio iz internog naloga zaposlenima u Ticketmasteru, servisu za prodaju karata, čija je usluga zakazala zbog navale obožavalaca da se što pre dokopaju karata. Znam da je veoma frustrirajuće pročitati ili videti da smo se srušili tokom online prodaje karata i da su obožavaoci besni jer nisu mogli da dođu do karata, naveo je Jared Smith u memorandumu, prenosi Billboard. Kolika je navala bila, najbolje ilustruje da se za 100.000 raspoloživih karata za koncerte u Madison Square Gardenu takmičilo 4 miliona ljudi.